Dobar dan, dragi moji osmaci. Dobrodošli na još jedan čas matematike. Moje ime je Gordana. Koristeći se osobinama sličnih trouglova, danas ćemo rešavati neke praktične probleme. Pre nego što pređemo na zadatke, da vidimo kako ste uradili vaš domaći zadatak. Na slici je dat pravougli trougao ABC s visinom CD iz temena pravog ugla. Koristeći se podacima sa slike, odredi obim i površinu trougla ABC. Označit ćemo katete ovog pravouglog trougla sa A i B, a hipotenuzu sa C. Pisat ćemo da nam je dato da je kateta B dužine 15 cm i da je dužina hipotenuzine visine HC jednako 12 cm. Naš zadatak je da izračunamo obim i površinu ovog trougla. Posmatramo pravougli trougao ADC, obojila sam ga plavom bojom, i označit ćemo katetu AD malim latiničnim slovom Q, a odsečak hipotenuze DB ćemo označiti latiničnim malim slovom P. Hipotenuzinu visinu smo označili sa HC, i sada, pošto je ovaj trougao pravougli, ADC, možemo primijeniti Pitagorinu teoremu, pa ćemo pisati da je ova nepoznata kateta Q na kvadrat jednaka B na kvadrat minus HC na kvadrat. Kad zamenimo date podatke, možemo pisati da je Q na kvadrat jednako 15 na kvadrat minus 12 na kvadrat, a to onda znači da je Q na kvadrat jednako 225 minus 144, to jest Q na kvadrat je 81, a to znači da nam je dužina odsečka Q 9 cm. Pošto znamo da je kvadrat hipotenuzine visine jednak proizvodu odsečaka na hipotenuzi, to jest HC na kvadrat jednako P puta Q, odavde će P biti jednako HC na kvadrat kroz Q. HC nam je 12, Q nam je 9, pa ćemo pisati da je ovo jednako 12 puta 12 kroz 9. Kada skratimo 12 i 9, u brojocu će ostati 4, u imeniocu 3, i 12 kad podelimo sa 3 ostaće 4. Zaključujemo da je dužina odsečka P 16 cm. Sada možemo da izračunamo dužinu hipotenuze. Dužina hipotenuze je P plus Q, to je 16 plus 9, a to je 25 cm. Dužinu katete A možemo izračunati iz ovog narandžastog trougla, to je pravougli trougao, pa bi bilo A na kvadrat jednako HC na kvadrat plus P na kvadrat, međutim, pošto znamo da je A na kvadrat jednako C puta P, u tu formulu ćemo zameniti date podatke, dužina C nam je 25 cm, a dužina odsečka P nam je 16 cm, pa ćemo pisati da je A na kvadrat jednako 25 puta 16. Pa korenovanjem dobijamo da je A jednako koren iz 25 puta koren iz 16. Odavde A je jednako 5 puta 4, a to znači da je dužina katete A 20 cm. Pošto su nam dati svi podaci, možemo izračunati obim i površinu trougla ABC. Obim je jednak zbiru dužina svih stranica, pa je ovo jednako A plus B plus C. Kad zamenimo date podatke, obim će nam biti jednak 20 plus 15 plus 25, a to je 65 cm. Znači, obim je dužina 60 cm. Površinu pravog trougla računamo po formuli A puta B kroz 2, pa kad zamenimo da nam je A 20, a B 15, imat ćemo da je površina jednaka 20 puta 15 kroz 2. Kad skratimo 20 sa 2, ostaće nam 10 u brojocu, pa je površina ovog pravouglog trougla 10 puta 15, a to je 150 cm kvadratnih. Drugi zadatak koji ste imali za domaći glasio je: dati pravougli trougao ABC s pravim uglom kod temena C.
Neka je tačka E središte hipotenuze, tačka F podnožje visine spuštene iz temena C na hipotenuzu. Prema podacima sa slike odredi dužine odsečaka AF i FB i duži EF. Označit ćemo hipotenuzinu visinu CF sa HC, odsečak FB ćemo označiti sa P, odsečak AF ćemo označiti sa Q i ovaj deo hipotenuze, odsečak EF, ćemo označiti sa X. Trougao ABC je pravougli trougao, čije su katete dužina 3 korena iz 5 i 6 cm. Nepoznata nam je dužina hipotenuze, pa ćemo nju izračunati uz pomoć Pitagorine teoreme i pisat ćemo da je A na kvadrat, AB na kvadrat jednako 6 na kvadrat plus 3 korena iz 5 na kvadrat. AB na kvadrat je odavde jednako 36 plus 45, pa je AB na kvadrat 81, AB je koren iz 81, to je dužina hipotenuze AB je 9 cm. Površinu pravouglog trougla možemo izračunati po formuli A puta B kroz 2, a takođe i po formuli C puta HC kroz 2. Odavde je HC jednako A puta B kroz C, pa kad zamenimo odgovarajuće podatke, HC će nam biti jednako 6 puta 3 korene iz 5 kroz 9. 6 puta 3 je 18, kroz 9 to će biti 2, pa je dužina hipotenuzine visine HC jednaka 2 korene iz 5 cm. Kateta CB je u stvari kateta A, pa možemo pisati da je A na kvadrat jednako C puta P. Odavde, P je jednako A na kvadrat kroz C, to je A na kvadrat podeljeno sa C. A na kvadrat nam je 6 puta 6, to je 36, pa to kad podelimo sa 9, dobit ćemo da je dužina odsečka P 4 cm. Pošto je dužina hipotenuze 9, a dužina odsečka FP 4, to znači da je dužina odsečka AF, to je Q, jednaka 5 cm. Dužina odsečka Q je tražena dužina odsečka AF. Ostalo je još da izračunamo dužinu odsečka X. Dužinu tog odsečka X, to je dužinu EF, ćemo izračunati tako što ćemo od polovine hipotenuze, to je u duži EB, oduzeti dužinu ovog odsečka FB. Pišemo da je X jednako, polovina hipotenuze nam je 4,5, a dužina odsečka FB nam je 4, pa odavde zaključujemo da je dužina odsečka EF jednaka 0,5 cm. Imali ste još jedan zadatak za domaći, koji je glasio: težišna linija koja odgovara hipotenuzi ima dužinu 20 cm. I središte hipotenuze konstruisana je normala na hipotenuzu do preseka sa katetom. Dužina ove normale je 15 cm, trebalo je izračunati dužine kateta ovog trougla. Dao sam vam malu pomoć, nacrtali smo sliku pravog trougla sa temenima ABC, označili smo katete sa A i B i hipotenuzu sa C. Težišna duž je ovo plavo označeno, podnožje visine smo označili tačkom D, središte hipotenuze smo označili tačkom M. Dat nam je podatak da je dužina težišne duži 20 cm, samim tim smo rekli i da je polovina hipotenuze MB je 20 cm. Dat nam je još i ovaj deo normale ovde, od središta do preseka sa katetom A, i on je dužine 15 cm. Prvo što smo mogli da zaključimo je da je dužina hipotenuze 40 cm. Označit ćemo tačku preseka ove normale i katete BC
tačkom N. Posmatramo trouglove ABC i trougao NMB i zaključujemo da oni imaju jedan zajednički ugao, to jest ugao CBA je jednak uglu MBN. Takođe, ugao kod temelja C je pravo ugao, pošto je trougao ABC pravo ugli, a tačka M je podnožje normale u tački M na hipotenuzu ovog trougla, pa zaključujemo da je ugao ACB jednak uglu NMB kao pravi uglovi. Odavde možemo na osnovu prvog stava zaključiti da su trouglovi ABC i trougao MBM slični trouglovi. Ako su oni slični, to znači da su im stranice proporcionalne. Pa možemo pisati da je AB prema NB jednako AC prema NM, što je jednako CB prema MB. Kada zamenimo poznate podatke, odavde ćemo imati da je 40 kroz NB jednako B kroz 15, a to je jednako A kroz 20. Da izračunamo prvo dužinu duži NB. Trougao NMB je pravougli trougao, NB je njegova hipotenuza, pa NB na kvadrat možemo izračunati kao 15 na kvadrat plus 20 na kvadrat. NB na kvadrat je odatle jednako 225 plus 400, što je 625, a to znači da je NB koren 625, to jest da je dužina duži NB 25 cm. Zamenit ćemo poznati podatak u ovoj formuli, umjesto NB smo napisali da je to 25. I sada odavde možemo izračunati dužine kateta A i B. B je jednako 40 puta 15 kroz 25. Kada skratimo 40 i 25, u brojiocu će nam ostati 8, u imeniocu 5. 15 podeljeno sa 5 je 3, znači u brojiocu će nam ostati 3, pa zaključujemo da je dužina katete B 8 puta 3, što je 24 cm. I na kraju, dužina katete A je jednaka 40 puta 20 kroz 25. 40 i 25 skratimo sa 5, u brojiocu ostane 8, u imeniocu će nam ostati 5, 20 podeljeno sa 5 je 4 i na kraju zaključujemo da je dužina katete A 8 puta 4, što je 32 cm. Naš prvi primjer za danas glasi: antenski stup baca senku dužine 12 metara. U istom momentu vertikalni stup, saobraćeni znak dužine 280 cm, ima senku od 80 cm. Koliko je visok antenski stup? Dužina senke koju baca antenski stup je 12 metara. Visina vertikalnog stupa, to jest ovog saobraćenog znaka, nam je 280 cm i dužina senke koju baca ovaj saobraćeni znak je 80 cm. Znamo da sunčevi zraci padaju paralelno na zemljinu površinu, pa je onda duž PN paralelna zraku BS, a to znači onda i da su uglovi NPM i uglovi SBA jednaki. Pošto su ovo pravougli trouglovi sa jednakim po jednim oštrim uglom, zaključujemo da je trougao PMN sličan trouglu BAS. Odatle, pošto su trouglovi slični, znamo da su im stranice proporcionalne, pa ćemo pisati da je PM prema BA jednako MN prema AS. Primećujemo da nisu jednake merne jedinice. U ovom manjem trouglu su nam merne jedinice u centimetrima, a u ovom većem pravouglom trouglu merna jedinica nam je metar, pa ćemo centimetre prevesti u metre
i zaključujemo da je 0,8, što je 80 cm, prema 12 jednako 2,8, što je 280 cm, prema AS. AS nam je visina antenskog stuba i ona će odavde biti jednaka 12 puta 2,8 kroz 0,8. Kada proširimo 2,8 i 0,8 sa 10, imat ćemo da je AS jednako 12 puta 28 kroz 8. Skratit ćemo 12 i 8 sa 4, u brojiocu će nam ostati 3, u imeniocu 2. 28 podeljeno sa 2 je 14, pa će dužina vertikalnog stuba, ovog antenskog stuba, biti 3 puta 14, to jest AS će biti 42 metra. Visina antenskog stuba je znači 42 metra. Za domaći zadatak imate zadatak sličnog tipa koji glasi: drvo topola na ravnom terenu ima senku dužine 20 metara, a istovremeno vertikalno postavljen štap dužine 2 metra baca senku dužine 160 cm. Koliko je visoka topola? Naš sledeći zadatak glasi: Nikola kaže da je na osnovu skice izmerio širinu reke. Na skici S1 i S2 su električni stupovi koji su po propisu udaljeni 30 metara i udaljeni su 4 metra od obale. Kolika je širina reke? Širinu reke možemo označiti sa x. Primećujemo da su trouglovi A, S1, S2 i trougao ABC slični trouglovi, zato što imaju kod temena A zajednički ugao i vidimo da su to pravougli trouglovi, pa pravougli trouglovi sa jednakim jednim oštrim uglom jesu slični trouglovi po prvom stavu, pa možemo pisati da su im stranice proporcionalne i pisat ćemo da je AB prema AS1 jednako BC prema S1, S2. Zamenit ćemo date podatke. AB nam je 5, AS1 nam je 5 plus x, što je širina reke, i plus 4 metra koliko je električni stup udaljen od obale. 5 kroz 5 plus x plus 4 će znači biti jednako 2 kroz 30. Odavde 5 plus x plus 4 nam je jednako 9 plus x, a to je jednako 30 puta 5 kroz 2. 30 kroz 2 je 15, pa je 9 plus x jednako 15 puta 5, a to je 75. Odavde zaključujemo da je širina reke 75 minus 9, što je 66 metara. Dužina reke je znači, širina reke, izvinjavam se, je 66 metara. Naš sledeći zadatak glasi: na slici je skica po kojoj je projektant izmerio dužinu tunela kroz brdo. Precizno su izmerene dužine. AC je 60 metara, CC1 je 80 metara i BC je 144 metra. Pritom je BC paralelno sa pravcem tunela. Kolika je dužina tunela? Stranice BC i B1, C1 su paralelne. To znači da su uglovi kod temena B1 i B jednaki, i uglovi kod temena C i C1 su takođe jednaki međusobno. Imamo i treći jednak ugao, znači zajednički ugao kod temena A, pa zaključujemo da za trouglove ACB i AC1B1 važi da su ta dva trougla slični trouglovi. To znači da su im stranice proporcionalne, pa možemo pisati
da je AC kroz AC1 jednako BC kroz BC, B1C1. Ako označimo dužinu ovog našeg tunela sa x i zamenimo poznate podatke, imat ćemo da je 60 kroz AC1 nam je 60 plus 80, jednako 144 kroz B1C1 nam je 10 plus x plus 10 metara. Odavde 10 plus x plus 10 je 20 plus x. To će biti jednako 140 puta 144 kroz 60. Ovo smo dobili unakrsnim množenjem, a sada kad skratimo 140 sa 60, 140 i 60 kad skratimo sa 20, u brojocu ćemo imati 7, a u imeniocu će nam ostati 3. 144 podeljeno sa 3 je 48, pa je 20 plus x jednako 7 puta 48, a to je 336. Odavde x jednako 336 minus 20, pa zaključujemo da je dužina tunela 316 metara. Naš sledeći zadatak glasi: trougao ABC ima stranicu dužine 12 cm, znači AB je dužina 12 cm i površinu P jednako 144 cm kvadratna. U trougao je upisan kvadrat MNPQ, roze obojen u ovom slučaju. Kolika je stranica ovog kvadrata? Dato nam je da je dužina stranice AB jednaka 12 cm, a površinu trougla ABC možemo da izračunamo po formuli P jednako AB puta H kroz 2. Pošto nam je dat podatak da je površina ovog trougla 144 cm kvadratna, to ćemo zameniti u formulu, takođe i da je dužina AB 12 cm, pa ćemo imati da je 144 jednako 12 puta H kroz 2. 12 podeljeno sa 26, pa je odavde dužina visine h jednako 144 kroz 6, pa zaključujemo da je dužina visine ovog trougla malo h jednako 24 cm. Trouglovi ABC i trougao QPC su slični trouglovi zato što su stranice MN i QP paralelne, pa na osnovu toga, na osnovu prvog stava, zaključujemo zbog jednakosti uglova da je trougao ABC sličan trouglu QPC. Slični trouglovi imaju proporcionalne stranice, pa ćemo pisati da je AB prema QP jednako H prema H minus X. QP je u stvari dužina stranica ovog kvadrata, pa ćemo umesto QP zapisati x, a AB nam je dužina 12 cm, pa ćemo umesto AB pisati 12. Dužinu visine smo izračunali, h nam je 24, pa ova jednakost postaje 12 kroz x, da je jednako 24 kroz 24 minus x. Unakrsnim množenjem dobijamo da je 24x jednako 12 puta 24 minus x, pa kad skratimo sa 12, 2x će biti jednako 24 minus x. Odavde je 3x jednako 24, pa je x jednako 24 kroz 3 i zaključujemo da je dužina stranice ovog kvadrata jednaka 8 cm. Naš sledeći zadatak glasi: na stranici BC pravouglog jednokokrakog trougla ABC date su tačke M i N takve da je BM jednako 2CM i BN jednako CN. Treba dokazati da je ugao CAM jednako uglu BAM. Da prvo skiciramo ovaj naš problem. Skicirat ćemo trougao ABC, jednokokraki pravougli trougao ABC,
Na stranici BC označit ćemo tačke M i N takve da je N središte duži BC, a tačka M je takva da je BM jednako 2CM. Označit ćemo i tačku D na slici, takvu da je tačka D središte duži AB, a pošto je tačka D središte duži AB, to znači da je CD jednako AD. Duži CD i AN su težišne linije trougla ABC zato što spajaju teme trougla sa središtem naspravne stranice. Pošto su CD i AN težišne linije, to znači da je tačka T težište trougla ABC. Pošto je tačka T težište, znamo da težište deli težišnu duž u odnosu 2 prema 1. Možemo zaključiti da je DT jednako 1/3 CD. Ali pošto su nam duži CD i DA jednake, to znači da će DT biti jednako i 1/3 duži AD. Takođe, iz uslova zadatka da nam je BM jednako 2 puta MC, znači da je CM jednako 1/3 BC. Pa pošto imamo proporcionalnost stranica, da je AC prema CM jednako 3 prema 1, a takođe i AD prema TD je 3 prema 1, i još znamo da su uglovi kod temena C i kod temena D pravi uglovi, to znači da su trouglovi ADT i ACM slični trouglovi, pa zaključujemo, pošto su slični, imaju jednake uglove, a to znači da je ugao CAM jednak uglu DAD. Ostao nam je još jedan zadatak. Osnovice trapeza ABCD imaju dužine 8 cm i 6 cm. Produžeci krakova AD i BC seku se u tački E. Odredi razmeru površina trapeza i trougla CED. Sličan zadatak smo već radili, pa neće biti problema da uradimo i ovaj. Stranice trapeza, osnovice AB i CD, su paralelne, pa na osnovu toga zaključujemo da su uglovi kod temena A i D međusobno jednaki kao uglovi sa paralelnim kracima, a takođe i uglovi kod temena C i B su jednaki kao uglovi sa paralelnim kracima, pa zaključujemo da su trouglovi ABE i DCE slični trouglovi. Pošto su ta dva trougla slična, njihove površine, odnos površina je jednak odnosu kvadrata odgovarajućih stranica. Pa ćemo pisati površinu trougla ABE je P1 plus P2. Znači P1 plus P2 prema P2 bit će jednako AB na kvadrat prema DC na kvadrat. AB nam je dužina 8 cm, CD nam je dužina 6 cm, pa ćemo to zameniti i imat ćemo da je P1 plus P2 prema P2 jednako 8 na kvadrat prema 6 na kvadrat. To je inače jednako 64 prema 36, pa je P1 plus P2 prema P2 posle skraćivanja ove razmere na desnoj strani 16 prema 9. Zapisat ćemo ovu obliku razlomka i imat ćemo da je P1 plus P2 kroz P2 jednako 16 devetina. Kada podelimo P1 plus P2 sa P2, imat ćemo da je P1 kroz P2 plus P2 kroz P2 što je 1 jednako 16 devetina. Odavde je P1 kroz P2 jednako 16 devetina minus 1, a 1 je 9 devetina, pa je P1 kroz P2 jednako 16 devetina minus 9 devetina, to je 7 devetina. Zaključujemo razmera površine trapeza ABCD i površine trougla CED je 7 prema 9.
Ostalo je još da vas podsjetim na adresu za slanje vaših projektnih zadataka, to je matematika8rts3@gmail.com. Dragi moji osmaci, ovo je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji, doviđenja i prijatno!